أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Uloga i važnost srednjeg puta. Šta svakodnevno molimo u suri El-Fatihi dok klanjamo? Šta znači pravi put? Kako je Allah Dželešanu u Kur'anu opisao muslimane? Svakodnevno u namazu molimo Allaha Dželešanuhu da nas uputi na pravi put, što je osnovni uvjet za uspješan život na dunjaluku. Ustrajati na pravom putu znači držati se puta sredine, a Allah Dželešanuhu u Kur'anu je muslimane opisao kao narod sredine, umjerenosti i uravnoteženosti. Šta podrazumijeva srednji put? Kakav je to put? Srednji put podrazumijeva traženje sredine i ravnoteže između dvije suprotstavljene krajnosti. To je put držanja i traženja ravnoteže, ali da ni jedna strana ne pretegne, nego da se slijedi ono što je najvrednije, najpravednije, najbolje i najpotpunije. Kako slijedjenje srednjeg puta pomaže zajednici muslimana? Slijeđenje srednjeg puta i uravnoteženost u prakticiranju vjerskih propisa i u životu ima presudni značaj za jedinstvo, harmoniju i slogu zajednici. Srednji put je pravac i ponašanje koje nikoga ne stavlja u podređen položaj i koje svakom daje pravo koje zaslužuje u zajednici. Koji su primjeri za shvatanje srednjeg puta? Šta kaže Allah Dželešanu u suri El-Kasas, 77. ajet? Duhovnost i materializam. Islam od nas traži da radimo i privređujemo za ovaj svijet i da stječemo opskrbu za sebe i porodicu, ali od nas zahtijeva i zalaganje za budući, vječni svijet. Pa kaže Allah Dželešanuhu, i nastoj time što ti je Allah dao da stekneš onaj svijet, a ne zaboravi ni svoj udio na ovom svijetu i čini drugima dobro kao što je Allah tebi dobro učinio. Koji je još primjer za shvatanje srednjeg puta? Pojedinac i zajednica. Također, Islam poziva da se čvrsto držimo zajednice i da budemo što korisniji članovi. U isto vrijeme, Islam traži da se posvetimo porodici i našem zdravlju na individualnom nivou. Stoga je potrebno pronaći ravnotežu u zalaganju za obje dužnosti. Šta kaže Allah Dželešanu u suri El-Bekare, 143. ajet? Allah Dželešanu mu kaže, i tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da budete svjedoci protiv ostalih ljudi i da poslanik bude protiv vas svjedok. Kako Islam uči, odgaja i upućuje muslimane i muslimanke? Islam uči, odgaja i upućuje muslimane da ne idu u krajnost, nego da se drže srednjeg puta, kojim su išli i kojim idu oni kojima je Allah Dželešanuhu zadovoljan i kojima je darovao svoje blagodati. Razmisli, šta bi značile sljedeće riječi? Ne pretjerujem, ali i redovno obavljam svoje zadatke i obaveze. Izaberi i uradi zadatak. Zadatak 1. Imaš dvojicu prijatelja od kojih je jedan redovan u džamiji, ali skromnog materijalnog stanja. Drugi je iz bogate porodice, međutim rijetko ide u džamiju. Šta ćeš savjetovati jednom i drugom prijatelju? Zadatak 2. Napiši sastav o temi. Srednji put nije ponekad namaz obavljati. Ponovimo kroz pitanja. Šta svakodnevno molimo u suri Fatihi dok klanjamo? Šta znači pravi put? Kako je Allah Dželešanuhu u Kur'anu opisao muslimane? Šta podrazumijeva srednji put? Kakav je to put? Kako slijedjenje srednjeg puta pomaže zajednici muslimana?
koji su primjeri za shvatanje srednjeg puta. Šta kaže Allah Đalešanu u suri El-Kasas 77. ajet? Koji je još primjer za shvatanje srednjeg puta? Šta kaže Allah Đalešanu u suri El-Bekare 143. ajet? Kako Islam uči, odgaja i upućuje muslimane i muslimanke? Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.